Ja, sem Asija Vidović iz Suzuje. Zaposlen sam u institutu za zaštitu obrazovanja bio, sad sam trenutno penzionirao. Radim na problemu sagorijevanja od 78. sa starim uljem. I prvi moj pokušaj koji sam napravio, on je bolji od bilo kojeg ovoga dosadašnjeg sistema sagorijevanja koji mi danas koristimo i koji imamo. Sa sagorijevanjem starog ulja dobio sam rezultate koji su fascinantni. Dobio sam bez sa malom količinom ugljen dioksida, oko 6% ugljen dioksida. Dobio sam bez čarčika dima, bez vodene pare i čak nije bilo ni mirisa. Te sam eksperimente ponavljao i radio sam više puta i svaki moj pokušaj je sve bolje i bolje sve bolje i bolje bili su sve bolje i bolje rezultati. Da bi došao do današnjeg dana, 29. juli 2010. godine, ja sam sporedio ove postojeće rezultate koje imate na sagorijevanju uglja, na sagorijevanju tečnih goriva, na sagorijevanju plina i dobio sam rezultate koji ni usnu nisam mogao sanjati da ću dobiti. I danas je napravljen ovo i probni eksperiment koji je napravljen u ovoj bačvi, staroj bačvi od ulja. Ne koristim nikakva pomagala. Jedino pomagalo mi je ventilator male snage i koristim tečni propan butan kao gorivo. I onda sam uzao da zagorijevam sa plinom, da mi sam jednostavno farba odgori i da bi pripremu dobio za ponovno puštanje starog ulja. Međutim, kad sam izvršio mjerenja, dobio sam isto tako zadivljujuće rezultate. Evo ovdje što gledate ovu peć, ona je otprilike grejna, njena površina je oko 2 metra kvadratna. I ona sa malom količinom plina, otprilike 100 grama na sat, dobio sam temperaturu do 180 i 200 stepeni u zatvorenom prostoru. Ovako u otvorenom prostoru ona može da dosigne temperaturu oko 90 stepeni, 90-100. I kad sam vršio mjerenje potrošnje plina, za sat vremena sam potrošio oko 100 grama. Čak sam dobio i 90 grama plina na sat vremena. A ta količina plina i tu toplotu koju je plin proizvodio, dovoljna je da grije, kad je minus 20, dovoljna je da grije površinu 100 kvadratnih metara. Praktično imate potrošnju 1 gram plina, 1 gram plina na 1 sat na 1 kvadratni metar. Osim toga što je mala potrošnja, dobio sam jako male količine ugljen dioksida koje su idu i do 1,5%. Ovdje je izvršeno mjerenje sa Dregerovim kontrolnim aparatom za dimne gasove koji mi je pokazao koeficijent lambda 8,5, a koeficijent 10 je perpetuum mobile. To je već malte ne bez ničega. Ovo što sam ja napravio i što sam postigao, praktično to nema nema niko. Iako ovo je samo u radnoj verziji, u laboratorijskoj verziji, ovo je primjenjivo za sve vrste goriva. I za ugar, i za tečna goriva, i za plin. Ako hoćete i ekonomski, i ekološki efekat da dobijete. Ovo je idealan sistem koji će preporoditi planetu i koji će očistiti i vazduh i vodu i zemlju od ovih zagađenja. Koji će zemlju očistiti od zagađenja, jer pogledajte na starom sistemu sagorijevanja. Ovo su podaci sa naše termoelektrane Tuzlanske,
koja je ovaj, u ljetnom periodu ima 12-14 vrstnata CO2. Vidite, 12-14 vrstnata CO2. CO je 2-3%. A 1% CO ima 10.000 ppm. Jelova toplota je u ljetnom periodu 180-200 stepeni Celzijusa. U dimnjaku izlazi ovaj katran, izlazi sičeta kiselina, izlaze ugljevodanici isto ovaj, razni, imate, ako ima sumpora, ima i sumpor dioksida. U procesu sagorijevanja normalno da ima azot dioksida u nekoj ovaj, minimalnoj mjeri. Imate i pepel koji isto tako ovaj, odvaja se ovaj, jelimično, ali ne mora se u potpunosti odvojiti. Ja sam napravio sistem gdje svi ovih podataka imam ovaj, jako malo. CO2, znači do 1,5% maksimalno mogu, ovaj, mislim minimalno, minimalna količina 1,5-2%. CO je u tragovima, negdje oko 600-700 ppm. Jalova toplota, ona se kreće, ovaj, danas je trenutna temperatura oko 25 stepeni. Kod mene jalova toplota je 10 stepeni iznad ovaj, ove temperature. Katran, sičeta kiselina, ovaj, nema, ima u nekim ovaj, malim količinama. Ovdje na plinu imate, ovaj, pošto se stavljaju usmrđivači, imate ovaj, H2S-a i CO2, ali ovaj, to je sam radi ovaj, mirisa, ubacuje se u tešnji propan butan, ovaj, ubacuje se taj usmrđivači koji mi kvare rezultat. Zatim, za moj sistem ne treba dimnjak, nema zagađenja, pepeo i šljak. Imam efikasan sistem za ovaj, otklanjanje pepela i šljake, isto tako i kod ovi tečnih ovi gori. I tu imate samo manji dio ovaj, šljake, ja. Ima prste gori koja, je, ovaj, koja se isto može efikasno otkloniti. Dok se kod plina ovaj, nemamo ovaj, ti ovaj, kruti ovaj, ostataka, međutim, plin je ovaj, posebno interesantan što se u njima nalaze ugljevodanici koji su ovaj, sa velikim sastojkom ovaj, vodonika, a mala količina ovaj, ugljenika. I oni prilikom sagorijevanja stvaraju vlagu. Međutim, u ovom sistemu, ovaj, kako radi, ovdje ulazi ovaj, vazduh, ovdje ulazi plin u plameni. Ovdje imate izlaz ovaj, ti dimni plinova, jako ovdje praktično nema dima. Nema ni jalove toplote, nema ni ovaj, svi ti štetni sastojci su svedeni na minimum, od Kyota pa do Kopenhagena. Pokušavali su da ovaj, naprave dogovor, da naprave neko rješenje, međutim nisu uspjeli jer ako bi oni ovaj, smanjili, računato je do 2020. da se smanji emisija ovaj, CO2, da se emisija CO2 smanji ovaj, za 5%. Ja sam ovdje smanjio ovaj, za nekoliko puta, a potrošnju ovaj, ukupnu na globalnom ovaj, nivou, na zemaljskoj kugli, mogu je ovaj, nekoliko puta ovaj, smanjiti. Da dobijete iste efekte i da dobijete ekološki ovaj, čist vazduh. Mi smo, koliko jučer smo trebali se ovaj, baciti na proizvodnji vještački ozona, da se sade šume što više. Mi danas, evo, u ovim sad uslovima ljeti, kad je ovaj, priroda u punom ovaj, buja i punom cvatu, ovaj, mi nemamo ovaj 21% ovaj, kiselnika. A šta zimi ovaj, kad imate ovaj, umrtvenu prirodu, kad biljke troše ovaj, kiselnik i ovaj, kad su uslovi za sagorijevanje i potražnja za energijom ovaj, ogromna. Moj sistem ne poznaje, nema loših goriva koji ne mora ovaj, sagoriti. Sve što se sad smanjuje, što je na ovaj, ugljovodanici i ovaj, spaja se sa kiselnikom, sve to sagori. Jedino je problem ako ugljiv ima sumpora ili u nafti, ovaj, da li ima sumpora. Ali i ovaj efekat na tim velikim sistemima mora napraviti, ostavlja toliko rezervu i toliko ovaj, prostora da se to ovaj, zagađenje može efikasno ukloniti. Imaju metode koje su ovaj, skupe i koje su ovaj, urađene. Jedina sagorijevanje, kad pogledate, ono izgleda veoma jednostavno. Kresnete u paljač i ovaj, upalite plamen. Međutim, ono je veoma komplikovano.
i veoma teško ga uraditi. To znaju stručnjaci i laboratori koji rade po cijelom svijetu, daju se ogromna sredstva i novci da se to napravi, međutim nemaju rješenje. I jedini ovaj sistem otišao sa jednostavno otišao je na komplikovan i skup sistem, koji opet nije efikasan i nije djelotvoran. Ja sam napravio jednostavan sistem, napravio sam ekonomičan sistem, ja. Nema zagađenja, nema velike potrošnje goriva, tako da primjenom ovoga sistema mi bi zemlju planetu preporodili u potpunosti. A s tim što bi još produžili energetske zalihe i što bi produžili energetske zalihe da ostavimo i sljedećim generacijama. Nikad svijet u povijesti nije volko napredovao kao što je ovo u zadnjih 100 godina, ako da ne idemo na duži period. Što je zagrijavanje, isto je važan element, što je zagrijavanje planete, zemlje, bitno? Sad kažem stepen 2, mnogi misle da to nije ništa drastično. Međutim, morate da shvatite da život na ovoj planeti se odvija u malom toplotnom intervalu. To je od minus 20 do plus 40. To su intervali koji su vezani za zimu i za ljeto. A u suštini sam se život odvija od prilike 10 stepeni do 20, 25 stepeni. I tu je to zagrijavanje veoma važno. Ja sam primijenio to i probao da, na svom autu, ja sa 7 litara sam skinuo na 4. Da. Nisam vršio mjerenje, ali sam po potrošnji vidio da sam dobio rezultate. I dugo sam se mislio da li da ovo objavim ili ne. Sada ovdje što imamo ispitivanje na peći, imamo ovdje njemački aparat Reger koji mjeri izlaze dimne gasove. Da. I ovdje na ekranu vidite sve pokazatelje koji ovaj sistem daje. Ja sam došao do 1,5% CO2. Lambda 8,5. Još malo pa je nema ništa, a stvara temperaturu. Nema zagađenja, nema ovo je fantastični rezultati. Sistem sagorijevanja je isti kao i ovaj drugi. Samo je moj način i pristup svim tim problemima drugačiji, znatno drugačiji nego što je sve to napravio. Sad ovaj sistem postojeći koji radi, koji je jako skup, jako je nedelotrovan, mora se velika priprema izvršiti, moraju čista goriva, mora svi idu na plin. Tako da ostali ovi energeti kao tečna goriva i ugalj idu na manje efikasnost ovoga sistema u svakom pogledu. Sagorijevanje je naša prošlost, naša sadašnjost i naša budućnost. Na tome je zasnovan čitav sistem. Ja na kraju sam htio da pokažem sa kolikim plamenom ja dobijam ove rezultate. Evo sad je peć na 100 stepeni. Jalova toplota je 10 stepeni. Napolju je toplo, ali ja sam napravio vještački što veću vlagu, što nepovoljnije uslove. Ovaj minimalni plamen, to ne mora niko napraviti, to se odmah gasi. Sad ću vam pokazati kako ovaj sistem radi i šta se dešava. Evo vam, to su ti podaci i vrijednosti koju u peći imate. Vidite sa kojim ja plamenom grijem ovu bačvu i dobijam tu fantastičnu i rezultate i temperaturu. To bi za danas bilo ovoliko. Sve srdačno pozdravljam i želim sve najbolje. Matija Vidović iz Tuzle, Bosna i Hercegovina.